Više od pola veka postojanja fudbalskog kluba Jednota u Šidu bio je povod za jedinstvenu monografiju pod nazivom Fudbalski klub Jednota 1971-2021, u kojoj su publikovani postignuti rezultati ovog kluba, važni događaji, kao i rad upravnog odbora i popis fudbalera. Inicijativa da se objavi ovakav pisani dokument potekla je iz fudbalske jednote, a zadatak je prihvatio Stanislav Stupavski, jedan od bivših predsjednika kluba, višegodišnji član upravnog odbora i odličan poznavalac svih važnih događaja od samog osnivanja. Htio sam da ostane zabeleženo oni prvi koraci, odnosno inicijativa osnivanja kluba, ta prva godina, prve teškoće i kako je klub stasavao. Nažalost, ono što bi bilo interesantno, u neki srednji period je ostao nezabeležen. Tu imamo samo rezultate, imamo tabele, međutim nemamo podatke o radu kluba, ne znamo ko je sve bio aktivan, ko je sve radio. Cilj mi je bio da na jednom mjestu, u jednoj knjizi prikažem ono što smo uspjeli da sačuvamo i da otrgnemo od zaborava i prikažemo, odnosno serviramo budućim generacijama da vide da je ovaj klub postojao, da je ovaj klub radio, ko je radio u tom klubu i tako dalje. Izdavač publikacije je Kulturno-obrazovni centar Šid, dok je štampu finansijski podržao Jaroslav Stupavski, bivši fudbaler Jednote koji potiče iz porodice osnivača kluba. Kao član ekipe veterana, veoma je ponosan što klub postoji više od pola veka, a celokupan rad zabeležen u ovom delu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam mogao sa donacijom da sačuvam od zaborava sve naše rođake, prijatelje, sve one koji su dali deo sebe u fudbalski klub Jednota, ugradili sebe u temelje tog kluba gdje su nastavili njihova deca, unuci, bit će sad još malo i praunuci, vjerojatno u mlađim kategorijama. I drago mi je što klub ide u jednom stabilnom pravcu, ne juri rezultate, tu je, uvijek ima dobre dece, uvijek ima omladinski pionirski pogon. Stasalo je iz ovog kluba puno dobrih fudbalera i poznatih fudbalera, ali moram reći da je stasalo još više puno dobrih ljudi koji su svoje vaspitanje našli u sportu, u fudbalu, u Jednoti. Promociji monografije prisustvovali su brojni uvaženi gosti, među kojima je bio i naš poznati proslavljeni fudbaler Savo Milošević. U svom obraćanju istakao je značaj postojanja manjih klubova i uopšte bavljenja sportom. Milošević je u više navrata posjetio i podržao rad FK Jednote, gdje je srdačno prihvaćen, posebno među mlađim naraštajima. Moja poruka svim mladima jeste da obavezno se bave nekim sportom. Ne mora to da znači da će izaći u profesionalni ili da će svi biti profesionalci, to je nemoguće, ali fizička aktivnost je nešto što je neophodno, nešto što je neophodno pre svega u našem fizičkom razvoju. A kasnije, posle toga, vi ne možete raditi ni jedan, pa neka je on i umni rad, ako pre svega niste fizički spremni. Tako da je jako bitno da se deca bave sportom, u ovom slučaju fudbalom, koji je naravno najmasovniji. A što se tiče fudbalskog kluba Jednota, ja se nadam da će, i siguran sam, jer prepoznajem ljude koji imaju strast, koji imaju ljubav prema fudbalu, a onda i prema ovom klubu. Ovdje su bili ljudi koji su praktično i njegovi osnivači, koji su bili tu od momenata kada je ovaj klub počeo da se takmiči. Siguran sam da i da su imali dovoljno vremena ovih 50 godina da tu ljubav i strast prenesu na neke nove generacije, tako da će ova priča sigurno da traje dosta dugo. Danas klub Jednota broji oko 20 fudbalera prvog tima, tu je podmladak kao i pioniri koji su aktivni u sklopu škole fudbala. Vratili smo se između opštinske lige, gdje nam i nije bilo mjesta, nismo imali kvalitet. Sada počinjemo i pravimo novi tim, znači pravimo jednu generaciju mladih momaka koji će Jednotu za godinu, dve predstavljati u višem rangu takmičenja. Upravo nam ti rezultati to trenutno i daju za pravo, jer u posljednjih 5 kola pobedili smo 4 utakmice i to smo igrali sa vrlo renomiranim i dobrim ekipama.
Lektor publikacije Fudbalski klub Jednota bila je Anita Hrčak-Kusalo, koja je naglasila značaj ovakvog pisanog traga ne samo za klub i buduće generacije mladih fudbalera, već i za sportski život Šidske opštine i šire. Knjiga je u prodaju po ceni od 500 dinara, a iz pola veka stare FK Jednote pozivaju nove članove da zajedno grade istoriju za narednih 50 godina, neguju ovu oblast sporta i zajedno proslavljaju uspehe.